Upis dece u predškolsku ustanovu Poletarac počinje u ponedeljak 4. maja. U objektu Sunce u Staroj Pazovi bit će upisana samo deca jaslenog uzrasta, od 1 do 2,5 godine, a primaju se 4 grupe mališana. Moram da naglasim odmah da mi od prošle godine imamo neprimljeno oko 38 dece koja su ostala po žalbenom roku neprimljena i još 16 dece koja su na listi čekanja koja su se nakon konkursa prijavila. Sva deca koja su ostala neprimljena prošle godine i deca koja su na listi čekanja u međuvremenu su ove godine prioritet pri upisu. Naravno, jako je važno da roditelji ponovo te dece obnove dokumentaciju, ponovo se prijave na ovaj konkurs i nećemo dozvoliti da ta deca koja su bila jednom na listi čekanja budu ponovo. Napominjem, važno je da imaju potpunu dokumentaciju. Objekt Bubamara u Novoj Pazovi primaće se 4 grupe jaslenog uzrasta i 1 grupa celodnevnog boravka od 2,5 do 3 godine. Ta grupa otprilike po normativu je oko 20 dece. Želim samo da kažem da su normativi za upis dece u vrtić od 1 do 3 godine 12, od 3 godine do polaska u školu da su 20, do 4 godine je 20, od 4 do 6 godina je 24 dece. U objektu Pčelica u Vojki ove godine se neće primati deca iz porodice. Imamo decu u mešovitim grupama, mešovite grupe imaju normativ 20, naše grupe broje 27 dece. Ukupno 15 dece iz celodnevnog boravka je prešlo u poludnevni, u predškolski i upražnjeno je 15 mesta. Mi ta mesta smo popunili decom iz Stare i Nove Pazove koja prelaze iz jaslica. Znači, tako da nećemo imati. A normativ za te mešovite grupe je 20. Tako da nemamo mogućnost, ja već imamo po 27 upisanih, nećemo imati mogućnost da primimo decu iz porodice. U Golubincima, objektu Bambi, popune mesta uzrast od 1 do 2,5 godine, jer tamo imamo samo jednu mešovitu grupu koja ima normativ 12. I u celodnevnom boravku od 2,5 do 3 godine primaće se otprilike 10 dece do popune tog broja koji je izišao iz jaslica. Pripremni predškolski program primat ćemo u svim našim objektima, znači u Staroj Pazovi, u Golubincima, Vojki, Krnješevcima, primat ćemo i u Novoj Pazovi. To je obavezan program na 4 sata i sva deca će biti koja se prijave na konkurs primljena. Prijavni obrazac i sve potrebne informacije u vezi upisa roditelji mogu da pronađu na sajtu predškolske ustanove Poletarac. Konkurs za prijem dece bit će otvoren 2 nedelje, a dokumentacija će se primati u periodu od 10 do 12 sati.